Tony Dali je muzička zvezda i vlasnik lanac restorana, preminuo je 28. aprila u 88. godini. Dali je rođen u centralnoj Italiji. Sa 16 godine preselio se u Yorkshire. Kada je nakon 4 godine rada u rudnicima uglja ispunio uslove za rad u toj zemlji, tada je počeo profesionalno da se bavi pevanjem, nastupajući u halama i nekoliko TV emisija. Krajem 50-ih napušta Yorkshire, odlazi u London, gdje kreće na studije pevanja i ujedno počinje sa ozbiljnim nastupima. Dali ubrzo stiže do Hollywooda, nastupa u Los Angelesu, u New Yorku, a kasnije osvaja i svjetsku scenu nastupima u Australiji, Južnoj Africi i širom Evrope. 80. godine u Marbelju u Španiji otvore restoran, a u ugostiteljski biznis uvodi sva četiri sina, koje dobio sa suprugom Valerijom. Preminuo je u svojoj 88. godini u porodičnoj kući u gradu Marbelja.